Direktno iz Ženeve na sajam automobila u Beogradu stigao je novi BMW serije 3 Gran Turismo, koji dodaje uspešnoj postavci BMW serije 3 inovativni koncept. Ovaj model kombinuje dinamičnost i sportske gene limuzine, kao i praktičnost i svestranost Touringa. Prednost ovog modela se ogleda i u osetnom povećanju prostranosti i udobnosti u vožnji. Gran Turismo odiše estetikom i emocijom, izgleda snažno na putu i nudi zadovoljstvo u vožnji. Sve ove karakteristike čine ovaj model ujedno elegantnim, poslovnim i dinamičnim. Osim ovog ekskluzivnog automobila, za naše kupce pripremili smo nekoliko specijalnih sedanskih ponuda. U pitanju je ponuda za seriju 1 dizel, koji se sada može kupiti po ceni od 19.990 eura. Zatim, u ponudi imamo seriju 3 dizel sa odličnom opremom po specijalnoj sedanskoj ceni od 27.990. Takođe, po prvi put imamo i vrlo atraktivnu ponudu za Mini Countryman po sedanskoj specijalnoj ceni od 19.990. Ponuda se odnosi na ograničen broj vozila sa lagera i bit će aktuelna dok bude bilo vozila na lageru. Osim toga, imamo najbolje uslove finansiranja i kasko osiguranja u saradnji sa BMW finansijskim servisom i imamo izuzetno atraktivnu ponudu za zamenu vozila po principu staro za novo.